very much for being here today. Čast mi je da budem ovdje danas kako bismo raspravljali o veoma značajno pitanje za Crnu Goru i za sistem, za region. Korupcija ostaje bitan problem ne samo u Crnoj Gori, već kao što svi znamo i širom svijeta. Istraživanja i ispitivanja javnog mnjenja pokazuju da je ovaj sektor veoma podložen risku od korupcije, ne samo u Crnoj Gori, nego kao što sam rekla širom regiona. Kao što je pokazano u Crnogorskom akcijnom planu za borbu protiv korupcije u oblasti zdravstvene zaštite, pacijenti apsolutno imaju pravo da prime adekvatnu zdravstvenu zaštitu bez potrebe za plaćanjem mita ili bilo kojim drugim oblikom korupcije. Fundamentalno je ljudsko pravo zdravstvena zaštita koja mora da bude obezbijeđena bez plaćanja korupcije. Američki državni sekretar Kerry na nedavno održanom antikorupcijskom samitu je rekao da korupcija cijepa čitavo tkivo društva i također je navedeo da je pandemijska korupcija direktno i negativno utiče na mogućnost društava da obezbijede zdravstvenu zaštitu. Crna Gora ne smije i ne može dozvoliti korupciji da utiče na mogućnost građana da prime adekvatnu i sigurnu zdravstvenu zaštitu. Stoga mi je veoma drago da je crnogorska i američka vlada učestvuju na ovoj bitnoj konferenciji danas i da smo, koje smo svi dio. Prepoznavanje potrebe da se efektivno borimo protiv korupcije je zajednička vrijednost svih članica NATO i Europske unije. Borba protiv korupcije u svim sektorima društva, uključujući zdravstvenu zaštitu, je stoga bitan, krucijalan dio euroatlantskog integracionog procesa. Vlada Sjedinjenih Država snažno podržava borbu protiv korupcije i poziva crnogorske institucije da rade zajedno kako bi efektivno i efikasno se suočili s ovim problemom. Američka vlada također iskazuje spremnost da nastavi da podržava Crnu Goru u pravljenju zakonskih reformi, uključujući zdravstvenu zaštitu. Reformu zdravstvene zaštite je borbu protiv korupcije. Hvala vam svima na učešću i želim vam uspješnu i produktivnu konferenciju. Thank you.